Nalazimo se u nacionalnom skladišno-sortirnom centru Hrvatske pošte. To je zapravo srce cijelog poštanskog sustava, jer ovdje dolaze sve pošiljke koje se trebaju sortirati. Stroj za sortiranje paketa, jedan od najsuvremenijih takvih strojeva u ovom dijelu Europe. On može sortirati 15.000 paketa u sat vremena i to je dimenzija od onih manjih od 100 grama pa do velikih paketa od 30 kg. Sortirnica Hrvatske pošte radi 24 sata dnevno. Ovdje je oko 600 radnika, oni se brinu da sve pošiljke budu sortirane što prije kako bi krenule na svoj put do adrese. Na adrese pošiljke dostavlja oko 2000 pošiljaka svaki dan, a naravno svake godine u ovo razdoblje blagdanske sezone koje zapravo već počinje sredinom studenoga kada krenu u akcije povodom Crnog petka, obaramo rekorde, tako ćemo i ove godine oboriti rekord jer već sada u ovim danima prije Crnog petka smo sortirali preko 90, pa gotovo 100.000 pošiljaka u jednom danu. Nakon što kupac naruči pošiljku, prodavatelj šalje šleperima i ti šleperi dolaze ovdje u novi sortirni centar. Nakon što se istovare, dolaze na ovaj suvremeni stroj za sortiranje. Imamo uređaje koji fotografiraju sa svih 5 strana, pronađu adresu i naša jedna pametna neuronska mreža se brine da sve te adrese se povežu sa pravim toboganima i na kraju završe u pravim kombijima koji će ih dostaviti na kućne adrese.